Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Zadnji put mi nismo mogli da završimo prevod i objašnjenje taj dio što smo učili na arapskom jeziku i tada mi smo učili kako Allah rekao ovi nevjernici, oni su bili protiv Hazrat Sulejmana a.s. i onda u Babel dvojica poput Maleka ili oni su bili poslanike, oni su isto radili nešto tajno, ali to je bio pod Božjim naredbama i poslije bio rečeno u doba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Jevrije oni su isto pravili neke zle namire i pokušali su na razne načine da ubijaju časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I onda Allah rekao bolje bi bio za njih ako bi oni prihvatili ovog poslanika i onda dalje bio rečeno da Jevrije oni puno voli život od ovog svijeta i oni mrzi Hazrat Džibrail a.s. i razlog u tome je bilo da oni su odbili časni poslanik i prije toga isto su odbili nekoliko poslanika i oni su stavili ovo krivnija na Džibrail a.s. kada su dobili Božje kazna za Bog prekršenje i za Bog nevjerovanje i za Bog odbijanje poslanike. I onda oni su mislili to je kriv je Hazrat Džibrail a.s. I onda Allah rekao koji je neprijatelj za Džibril i onda i Mikail, onda on treba da zna da Allah je neprijatelj za nevjernike. I na kraju mi smo poslije toga stigli za taj ajet gdje je bio rečeno da kad god Allah promijeni ili u zaborav ostavlja neki ajet, onda on promijeni taj ajet i donesi nešto bolje. I mi smo vama rekli, obično ljudi misli to, odnosno ovo je vezano za časni Kur'an, ali ovo je greška i ovo je bio za prethodne religije i zato ovdje je priča sve za kršćanstvo, za Jevrija i za njihovi spletkaranje protiv časnih poslanika. I oni su bili protiv zato što kada se pojavio časni Kur'an i onda oni su mislili pojavio sada nova religija, nova vjera i zato oni su mrzili i Allah rekao ovo mi smo donijeli bolje ajeti, bolje poslanik i onda sada mi ćemo čitati prevod od ajeta 108, ali prije nego da počnemo, ja mislim ovo je bolje za Bog sevab i za Bog barakat, da u početak učimo još jedan dio na arapskom i poslije ćemo početi sa prevodom od što ostao prethodni, od 108 ajet i dalje. Ali arapski sada ću pročitati od 114 i dalje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها
इल्ला खाइफीन लहुम फिद दुनिया खिज़्युं व लहुम फिल आखिरति अज़ाबुन नज़ीम वलिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिबु फ़अयनमा तुवल्लू फ़थम्मा वजहुल्लाह इन्नल्लाहा वासिउन अलीम वक़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदन सुब्हानहू बल लहू मा फ़िस्समावाति वल अर्ज़ कुल्लुन लहू क़ानितून बदीउस समावाति वल अर्ज़ व इज़ा क़ज़ा अमरन फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून वक़ालल्लज़ीना ला यअलमून लौला युकल्लिमुनल्लाहु औ तातीना आया कज़ालिका क़ालल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम मिस्ल क़ौलिहिम तशाबहत क़ुलूबुहुम क़द बय्यन्नल आयाति लिक़ौमिन युक़िनून इन्ना अर्सलनाका बिल्हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन वला तुसअलु अन अस्हाबिल जहीम वलन तर्ज़ा अन्कल यहूदु वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम कुल इन्ना हुदल्लाहि हुवल हुदा वला इन इत्तबअत अहवाहुम बअदल्लज़ी जाअक मिनल इल्मि मा लक मिनल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिही उलाइका युमिनून बिही व मन यकफुर बिही फउलाइका हुमुल खासिरून। Danas počet ćemo od ajeta 108, prevod i objašnjenje. Allah kaže: Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samavati wal arz. Zar ti ne znaš, ovo je Allah čija je vlast na nebesima i na zemlji. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. I da za vas nema nikakvog zaštitnika ili pomagača osim Allah. To znači, nemoj da tražite od svjetske sile da neko vam pomaže. Kada ste prihvatili časni poslanika, onda ovi od jevrijske strane, od kršćanske strane će biti ogromna opozicija. Oni će postati vaši neprijatelji. I kada vaši prijatelji, oni imaju moć, oni imaju bogatstvo, onda vi treba da tražite zaštita kod Allah. Zato je Allah rekao i nema nikakvog zaštitnika, za vas nema nikakvog zaštitnika ili pomagača osim Allah. Am turiduna, zar hoćete, antasalu rusulakum, postavljate pitanja svom poslaniku, kama sojla Musa min kabl, kao što je prije Musa bio pitan, va man yabdalil kufra bil imani, ako zamijeni vjerovanje nevjerovanjem, fakat zalla sva sabil, sigurno je zalutao sa pravog puta. Ovdje je, kada je bio rečeno, zar hoćete postavljate pitanje svom poslaniku,
isto kao što je prije Musa bio pitan neki neznalice i pogotovo od kršćanske strane, oni imaju optužbe protiv časnih poslanika i onda oni kažu on nije imao dovoljno znanje, nije mogao da dadne odgovor za pitanje i zato ovdje je bio rečeno kao da nemoj da pitate od poslanika. Ali ovo nije istina. Stvari o tome Allah zabranio da nemoj da pitate neki bezvezni stvari. I inače Islam nama nauči da pola znanje čovjek dobi kroz pitanje, ali ako je pitanje ima dobar pitanje, ako jedan profesor on drži predavanje i ako neki student pitaju vezane predmet, on bi odgovorio. Ali ako neko stalno pita, bez veze pita, naravno on će biti lud. I na drugom mjestu časni Kur'an kaže za vjernike i rekao kakve su oni od Izraila, kakve vrste oni su imali pitanje od Musa a.s. Allah kaže يَسَلُكَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَن تُنَزِّلَ عَلَيْهِمْ كِتَابًا مِنَ السَّمَاءِ فَقَدْ سَأَلُوا مُوسَى أَكْبَرَ مِنْ ذَلِكَ فَقَالُوا أَرِنَا اللَّهَ جَهْرَةً. Sledbenici knjige tebe pitaju da im sa neba donoseš knjigu. Oni su od Musa zahtijevali veće stvari od ove. Rekli su mu, pokaži nam Allah otvoreno. To znači, ovo bio pitanje od sledbenike od Musa a.s. I Tavrat i Stari Zavjet nama pokazuje i da sledbenici Musa, oni su stalno pitali od Musa a.s. Mi smo prije par programa mi smo pročitali kada je Musa a.s. naredio da oni zakoli jedna posebna krava. Onda oni su pitali stotine pitanja kakva je vrsta krava, kakva boja, koliko ima godine, to sve stvari. Njima bio jasno, ali oni opet su pitali. A šta se tiče za časni poslanik, sallallahu alaihi sallam, u hadis se kaže, sledbenici, oni su bili predani, oni su pokorili poslanika i oni su čekali da neki čovjek, neki iz selo dođu i onda oni pitaju od poslanika. Iako oni nisu pitali, oni zbog poštovanja od poslanika. Zato što oni su mislili šta god je potrebno za nas, poslanik, sallallahu alaihi sallam, on će reći. On neće držati taj duhovne znanje kod sebe, nego on će prenesiti. I zato Allah zabranio da ne smije da pitate nešto takve stvari, samo radi reda da pitate, zagubite vrijeme i ne tražite znanje ili nešto drugo. Inače, ponekad su došli neki ljudi kod časni poslanik, sallallahu alaihi sallam, kao sam rekao, koji nisu bili na domaćin i stranci, dođu, pitaju i časni poslanik, sallallahu alaihi sallam, objasni. Onda dalje kaže Vadda kasirum min ahlil kitabe, među sledbenicima knjige ima mnogi koji žude lao yaruddunakum min ba'de imanikum kufara, da vas opet učine nevjernicima nakon što ste povjerovali. Hasada min indi anfusihim, zbog zavijesti i srca njihovi, min ba'de ma tabayyana lahumul haqqu, nakon što im je istina postala jasna. Istina postala jasna
i opet oni su zbog mržnja, oni tako hoće da vi napustite poslanika. Fa'fu wasfahu, zato oprostite i okrenite se od njih, hatta yati Allahu bi amrihi, dok Allah ne donose svoju odluku. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, zaista Allah ima trajnu moć nad svakom stvari činiti šta on hoće. Ovo mržnja što oni imaju, ovo je neka stara mržnja. Mi znamo, ovi svi vjere, jevrijska, kršćanstvo, islam počeo od potomaka od Hazrat Ibrahim a.s. Hazrat Ibrahim a.s. imao dvije žene, jedna se zvala Sara i jedna se zvala Hajra. Sara bila majka za Hazrat Ishaq a.s. koji je bio mlađi sin, i Hajra, ona bila majka za Ismail a.s. I tako se piše, Ismail a.s. dok bio on dijete, zbog nekih stvari on se smio sa Ishaq i onda ona bila luta i ona rekla Ibrahim a.s. da treba da istirate njih od nas. I onda poslije Ibrahim a.s. dobio objava i onda on namestio njih, Hazrat Hajra i Ismail a.s. u Maka, i tada bio taj mjesto kao jedan šuma i nije živio niko tamo. I Sara dalje ona je živjela tamo na Kenan i tako taj jedan lanac živio tamo u Izraelu, u Palestini, i drugi su živjeli u Maka. I onda od Hazrat Ishaq su bili Jakub i Jusuf i još nekoliko poslanika. I od tada postoji taj mržnja prema Arapima. I drugo, kada oni su čekali za taj zadnji poslanik koji treba da donese zadnji zakon šrija, oni su došli namjerno u Madina, tada se zvala Jasreb, tamo su živjeli i čekali da treba da pojavi poslanik. I oni su mislili na to mjesto treba da se pojavi poslanik. I mislili to treba da bude među njima. Nisu mislili da taj poslanik će pojaviti među Arapima, inače oni bi prihvatili. I kaže se jednom kod poslanik sallallahu alejhi ve sellem dok on bio u Madina, došli su dvojica ovi učeni ljudi od Jevrije i nešto su pitali. Kada su se vratili, međusobno oni pričaju. Jedan kaže, šta ti misliš? Da li je ovo istinit? On rekao, jeste, ali ja neću prihvatiti. A drugi isto rekao, jeste, tako prema dokazima, prema znakovima, predskazanjima, ovo tvrdnje od Muhammad je istinit, ali mi nećemo prihvatiti. I tako oni su odbili. I Allah kaže, ovo je mržnja, oni nosi kod sebe. To se sada nalazi kod svaka vera, na primjer među muslimanima. Ako jedan musliman, on možda da bude loš čovjek, da pije, da ne ide u džamija, da prekrši sve Božje naredbe, ali čim on prihvati imamovog doba i postane član Ahmadija džamat, onda oni hoće da vrataju njega nazad. I tako u Pakistan se dešava. I ovdje Allah kaže, Jevrije ne voli da vi postanete muslimani, da budete u vjera. Neka vi napustite, ali samo ne budete sa Muhammad i može da budete bilo kakvi. I onda se taj stvar pokazuje, ovi ljudi koji pokušaju da vrati
ljudi sa pravog puta, to oni pokušaju radi svoj interes. Ne radi Boga, ne radi vjera, nego samo da njihovi broj ne se smanjuje. I onda zato Allah kaže inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah ima moć, ima trajnu moć nad svakom stvari činiti šta on hoće. I ovdje to ne znači da Allah kada nešto planira odjednom se to dešava, nego kada je on planira, onda taj stvar počne i onda na kraju bude tako kako Allah planira. Naprimjer, svemir on napravio nekoliko milijuna godine. Nije bio odjednom. I zato ovo kada se kaže da on može da čini šta god on hoće, to ne znači da on radi ovi stvari kako čovjek hoće, nego kako Allah želi. I onda neko onda misli da li može da Allah radi neka loša djela na uzbillah zato što on može. Ali ovdje se kaže man yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. On ima moć nad svakom stvari da čini šta on hoće. Ali on kada nešto hoće, on samo hoće nešto što je dobro. Ne on radi nešto loše. I onda dalje se kaže kada oni bi pokušali da vas vrati od vaše vjere, onda šta treba da vi radite? Va aqimu salata, i obavljajte namaz, va atu zakata, i dajte zakat, va ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. A kakov god dobro djelo unaprijed pošalite, vi ćete to naći kod Allaha. Inna Allaha bima ta'maluna basir. Sigurno Allah dobro vidi sve što vi radite. To znači kada vi vidite njihova ljubomora, kada vi vidite da oni pokušaju da vas vrati, onda vi treba da saginite, onda treba da tražite Božje pomoć. Obavljajte namaz i dajte zakat, to znači da pomažete siromašni ljudi. I zato je rečeno وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ. Šta god vi činite dobro djela, nađete kod Allah. Neće ostati ovo uzalud vaš trud. وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَى. A oni kažu sigurno neće niko ući u džennet osim jevrija ili kršćana. Tilka manijuhum, ovo su samo njihove želje. Kul hatu burhanakum in kuntum sadikin. Ti reci, iznesite čvrst dokaz ako ste istiniti. Ovo stvar je bio isto prije rečeno, ali ovdje kada se kaže da oni kažu sigurno neće niko ući u džennet osim jevrija ili kršćana, to ne znači da oni imaju takvo zajednički vjerovanje. Ovdje to znači da jevrije kažu da neće niko ući u džennet osim jevrija i kršćani kažu neće ući niko džennet osim kršćani. I tako to znači. Inače, ovi kršćani mrzi jevrije i jevriji mrzi kršćani. I ovo stvar je prije isto bio rečeno, ovo je sada 112. ajet, ali prije u 81. ajeti je bio rečeno ista stvar. Kalu lan tamasana naru illa ayyamum maduda, a oni kažu vatra nas neće dotaći osim nekoliko dana. I mislili su da oni će, ako bi išli slučajno u džahannam, onda oni će boraviti samo za par dana ili kratko vrijeme. I onda dalje, ajet 95, govori ista tema. Kul in kanat lakumud darul akhiratu indallahi khalisatam min dunin nase fatamannavul mauta in kuntum sadikin. Ti reci, ako je kod Allaha kuća drugog svijeta samo za vas, mimo ostali ljudi, onda poželite smrt
ako ste istiniti. To znači kada vi volite, kada vi pričate da vi ćete biti spašeni, onda zašto ne bojite, onda tražite od Allaha taj neka vrsta dova, molba, i tako je lažovac, neka on brzo ode od ovog svijeta. Ali oni to neće. Kada mi vidimo ponašanje od razne nacije, razne religije, oni pisaju spas kao samo pripada njih. I oni misli oni će biti spašeni, a ostali nacije oni će biti liječeni. Naprimjer kao Jevrije. Jevrije oni ne širi svoju poruku. Jevrija je jedna kao nacionalna religija i onda oni misli da oni su odabrani ljudi i samo oni će dobiti spas. I šta se tiče poruka od Isa a.s. ili Isusa, kada mi pričamo prema Biblija, i onda mi kažemo Isusa zbog ovo kršćani, zato što oni tako njega zovu. I kada čitamo Biblija i Novi Zavjet isto priča kao da Isus obratio samo prema Jevrijama. Njegova poruka nije bila za cijeli svijet ili za drugi narod. I nekoliko puta on uputio svoje sledbenici da oni idu i širi taj poruka samo među Izraelčanima. Naprimjer, u jednom Matija 7 i 6, poglavar 7 i broj 6 se kaže, Isus je rekao, ne dajte svetinje psima, ne bacajte biserije pred svinje, jer svinje će ga pogaziti, a psi se okrenuti, te vas rastragati moć molitve. To znači, i onda na drugo mjesto ovdje on kaže, ne dajte svetinje psima, kao da on priča za drugi narod, kao oni su psi, kao oni su svinje, i ne dajte ovo dragocjeni stvar ostalima, to je samo za vas. I na drugom mjesto Matija 10, 5 i 6 se kaže, Isus je poslao i uputio ih, ne idite paganima ni Samarijanicima, već samo izraelskom narodu, Božjem izgubljenom ovcama. To znači, on zabranio da njegova poruka bude poslana prema drugi nacije koje nisu Jevrije. Ovo se kaže, neki kršćani kažu da je ovo naredbe bio za početak i poslije toga Isus dozvolio da oni mogu da širi njegova poruka među drugim nacijama. Ali kada mi čitamo isto Matija 10 poglavar i 23 mi kažemo ajeti, možda oni kažu stih, i kaže, sin čovječi vratit ću se prije nego što obiđite sve izraelske gradove. I on kaže, kada bi ja vratio, vi treba da obiđite samo izraelske gradove. I to znači, dok ja ne dođem, do moj drugi dolazak, ne smije vi idete kod drugi nacije, kod drugi narod. I onda dalje Matija 15, 24 se kaže, on reče, poslan sam da pomognem Židovima,
izgubljenim ovcama Izraila. Neki dio Biblija kada oni prevodi nešto novo, uvijek se nešto promijeni, neki riječi. Možete vi potvrdite, možete vi pročitate neki stari prevod i novi prevod, nađet ćete dosta ovo neke promjene. I onda dalje Isus kaže, nepravedno je uzeti kruh djeci i baciti ga psima. Marko 7:27. I koliko puta i kako mi čitamo ovo Biblija, Novi Zavjet se pokazuje da poruka kršćanstvo nije bio upućeno prema cijeli svijet i prema svije nacija. Ako oni postoji sada, ne može da oni nama pokažu dokaz od Novi Zavjet da Isus rekao treba da idete kod drugih ljudi. Suprotno, i on za sebe nekoliko puta je rekao, ja nisam poslan osim izgubljene ovce Izraila, a to znači ovi 10 plemen koje nisu bili prisutni tamo, koji su živjeli prema Tibet, prema Kašmir, prema Afganistan. I Isus poslije razapeć, kada se ozdravio, tokom razapeća on bio nesvjestan i poslije ozdravio, liječio se i onda došao do Kašmir i svi ljudi oni su prihvatili njega. A na druge strane, kada mi vidimo poruka Islama, kada mi kažemo Islam je za cijeli svijet, ovo mi ne kažemo od sebe, nego mi imamo dokaza od časni Kur'an. Na primjer, časni Kur'an kaže, prije mi smo vam pokazali kako Isus rekao samo za svoje nacije. Časni Kur'an kaže, Kul ja ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Surat Al-Araf 159. Ti reci o ljudi, u istinu sam ja svima vama Allahov poslanik. I onda na drugo mjesto Kur'an kaže, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Surat Saba, ajet 29. A mi smo tebe poslali samo kao donosioca radosnih vijesti i onog koji upozorava za sve ljude, ali većina ljudi ne zna. I isto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sam rekao, kana kullu nabiyin yub'asu ila qaumihi khasatan wa bu'istu ila kulli ahmerin wa aswad. I poslanik kaže, svi poslanici su bili poslani prema svom narodu i ja sam poslan prema svima, crno i crveno i crno. I onda još rekao, ursiltu ilal halke kafa, ja sam poslan prema cijeli čovječanstvu. I zato ovo što smo vama pokazali, kršćani, oni tvrdi da je njihova poruka je za cijeli svijet, ali njihova knjiga ne pomaže njihova knjiga priča nešto drugo i sada to Bog zna. I kada je osnivač kršćanstvo Isus, on kaže taj spas je samo za Jevrije koji prihvati njega i Isus kaže ne smije da bacite kruh djece na psama i naravno on pričao djece kao za svoj narod i psa kao ostali drugi nacije i kako oni će dobiti taj spas, to samo Bog zna. Ali njihova knjiga ne pomaže, oni nemaju nikakvih dokaza od svoje knjige da njihova vjera pripada cijeli svijet. I tako oni su smatrali
kao objava je završena poslije dolazak Isusa i nema više Božje blagoslova. Ali časni Kur'an kaže da je Božja objava je dalje, on pošali svoje poruka prema pobožnim ljudima i kada stignemo taj dio časni Kur'an, onda ćemo saznati. Bala man aslama vajhahu lillahi. Kada oni su rekli kao da oni će, samo jevrije i kršćani će ići u džennet, i Allah rekao, ovo su samo njihove želje, ti reci, iznesite čvrst dokaz ako ste istiniti, nemaju dokaza. Ne, bala man aslama vajhahu lillahi, istina je da će kogod se potpuno preda Allahu, a čini dobročinstva, vahva mohsinun, i čini dobročinstva, falahu ajruhu inda rabbihi, imati svoju nagradu kod gospodara svoga, wala khawfun alehim wala hum yahzanun, oni neće imati straha niti će tugovati. Islam to znači da čovjek obožava Boga i služi čovječanstvu. I mohsen to znači onaj koji je čini dobročinstvo, on traži od Allaha. On ne traži od ljudi, nego traži od Allaha i dalje pomaže čovječanstvu. To znači mohsen. I onda on dadne cijeli svijet. I ovo je kao bit Islama. I ovo je kao bit kako može da čovjek dobi spas. To znači spas je kod Allah. I sve god je tebe potrebno ti tražiš od Allaha. I kada ti imaš samo nadu kod Allah, onda nema nikakva strah od drugih ljudi. Zato je rečeno wala khawfun alehim wala hum yahzanun. I za njih neće biti straha, oni neće tugovati. I to znači ovo strah šta se već prošao i tuga što ti očekuješ. To znači inače kada čovjek prihvati Islam, onda Allah oprosti njegove sve prethodne grije i onda on bude čist. Vakalatil juhudu lesatin nasara ala šein. A jevriji kažu, kršćani nemaju temelja ni na čemu. Vakalatin nasara lesatil juhudu ala šein. A kršćani kažu, jevrije nemaju temelja ni na čemu. Zato ovo prije kada smo čitali da oni kažu neću ići džennet osim jevrije ili kršćani, to znači da jevrije misli oni će ići i kršćani misli da oni će ići u džennet. I kaže jevrije nemaju temelj ni na čemu, to kažu kršćani. Vahum jatlun al kitaba, a oni čitaju knjigu. Njihova knjiga je ista. Jevrije čitaju Biblija, kršćani isto čitaju Biblija. Isus rekao, ja nisam donio neki novi zakon, ja sam došao da samo potvrdim. I zato ovo Inđil, ovo Novi Zavjet se kaže nije, taj knjiga nije za zakon. On nije donio novi zakon ili promijenio i taj knjiga je samo kao neki događaje, kao radosni vijesti. I zato Allah kaže, oni kažu kršćani pričaju protiv jevrije, jevrije pričaju protiv kršćani i stvari u tome da čitaju ista knjiga. A oni čitaju knjigu kazalika kale lazina la yalamuna misla qaulihim. Slično tome govore i oni koji ne znaju, fallahu yakumu bainahum, Allah će odlučiti na sudnim danu, fima kanu fihi yaktalifun, o onome o čemu su se oni razlikovali. To znači, vi možete da pričate vezane svoje vjere. Možete pokažete lepota svoje vjerovanje.
I šta se tiče odluka, šta se tiče ovo Allah kaže, mi ćemo odlučiti na sudnjeg dana. Na sudnjeg dana će biti potpuno odlučeno šta je na pravom putu, koje nije na pravom putu. Ali sada je postao novo doba kao neka moda da samo napadaju druge religije. I Hazrat Mirza Ghulam Ahmad a.s. osnivač Ahmadija džemata, on rekao, ako želite da stvorite mir među religija, onda najbolje bi bilo da svaka religija treba da priča i pokaže svoje lepota i ne napadaju na druge religije. I onda on rekao, onda vidjet ćete koliko brzo postati mir. I čak u naš džemat počeo takve konferencije gdje mi pozivamo razne kao vođe od razne religije i onda, na primjer, jedan kršćan, on priča za časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, za njegov život. Jedan musliman, on priča za Hazrat Isa a.s. Jedan jevrije, on priča za časni poslanik, na primjer. I to znači svaka religija, svaki vođa priča vezane osnivač druge religija. I ako svaka religija ima poštovanje prema osnivaču od druge religije, i onda puno će biti bolje stanje. I Islam tako nama nauči. Zato ovo je jedan način kako bi mi mogli da pravimo mir. وَمَنْ نَزْلَمُ مِمَّنْ مَنَا مَسَاجِدَ اللَّهِ. A ko je veći silnik od onoga ko zabranuje da se u Allahovi džamija njegov ime veliča. وَمَنْ نَزْلَمُ مِمَّنْ مَنَا مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خِرَابِهَا. A ko je veći silnik od onoga ko zabranuje da se u Allahovim džamijama njegov ime veliča i ko nastoji da ih poruši. Oni su najgori ljudi koji zabrani ljudi da idu u džamija, koji hoće da se poruši ovi Božje kuće. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Takvi bi trebali da u njih Božje kuće samo sa strahom ulaze. Lahum fi dunja khizyun. Za njih je poniženje na ovom svijetu. Walahum fil ahirati azabun azim. A na drugom svijetu kazna velika određena. U doba časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i tada ljudi nisu dozvolili da bi neka pripadnik od drugih religija bi koristio ovo mjesto obožavanja od druge religije. I kada mi vidimo časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, on dozvolio kršćanin da oni mogu da obožavaju Boga u njegov džamija. Tako se kaže jedna grupa od kršćana, oni su došli, najvjerovatno možda bio taj dan nedjelja, i tokom razgovor oni su htjeli da izađu negdje vani, ali časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kada je pitao, oni su rekli, sada je vrijeme za naš molitva. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, ovo je Božja kuća, vi možete da obožavate ovdje. I tako oni su obožavali u njegov džamija. I sada, da li može bilo koja religija bi dozvolio da neki pripadnik od druge religije da ide, na primjer, jedan musliman ide u crkva i da tamo on kaže Allahu akbar i hoće da obavlja namaz, da li bi neko dozvolio? Islam dozvoli, ali ja mislim ne smije da neko dođe i kaže ako je dozvoljeno da onda oni hoće da tamo pravi muzika i instrument za ovo kao muzika. Ne, ovo može da oni pravi vani, ali čista molitva oni mogu
da obavljaju u naš džamija. Ahmadija džemat ne zabrani nikome da bilo ko neki musliman on hoće da dođe u naš džamija da obavlja namaz. Ali drugi muslimani oni ne dozvoli naši ljudi da idu u njihova džamijama i da obavljaju namaz. I čak u početak islama džamija je bila jedna džamija, na primjer, svi su išli u jednom džamiju. Negdje 12. stoljeće po hidžra, ovako je počeo prvo bio podjela među sunitski džamija, među šiitski džamija i sada imamo nekoliko sekti i svaki sekti oni pravi svoje posebnu džamiju. Ovo riječ je što je Allah rekao وَمَنْ أَزْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ, a koji je veći silnik od onoga ko zabranuje da se u Allahovim džamijama njegovo ime veliča. Ovo riječ وَمَنْ أَزْلَمُ Allah koristio isto još na dvije vrste ljudi. Časni Kur'an kaže فَمَنْ أَزْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. Sura Yunus, ajet 18. Koji je veći silnik od onoga ko izmišlja laž u Bogu ili smatra lažnim njegove ajete. To znači koji je veći silnik od onoga ko izmišlja laž u Boga. To znači onaj koja tvrdi da on je Allahov poslanik, Allah njega poslao, ali on je lažovac. Allah kaže on je jedan veliki silnik. I isto je rečeno onoga ko odbija Allahove poslanike. Ako je poslanik došao, ako Allah neko poslao i oni ljudi koji odbijaju, Allah kaže oni su isto silnici. To znači tri vrste, jedan ovi koji lažno tvrdi, a drugi koji odbijaju istinski poslanici i treći silnici, Kur'an kaže oni koji odbijaju ljudi od Allahove džamije. I sada mi Ahmadi tvrdi, oni vjeruju na ovo doba Allah poslao Imam Mahdi, običani Mesija, i oni su prihvatili. A drugi muslimani, oni misli da ovo je lažovac, oni nisu od Boga. I kako možemo sada da odlučimo? I samo kada vidimo ovo treći ajet, koji je veći silnik, koji je zabrani od Allahove džamija, nama će biti jasno. I drugi muslimani, oni šta su napravili, kako su ponašali prema našoj džamiji. Prema ovo neki izvještaj što sam imao u Pakistan, drugi muslimani, oni su srušili 27 naših džamija. Komplet oni su srušili i onda nema više dozvola da tamo naši član džemat oni gradi nova džamija. I 33 džamije vlada oni su zapečetili, oni su zatvorili kao da ne smije da vi koristite. Onda ovo ne možemo da koristimo. 21 džamija su bila zapalena, ali su pravili neka druga šteta. I 16 džamija oni su sa silom uzeli od naših ljudi. I zato što naši ljudi, oni ne pravi neki nered i nemir i oni ne bori protiv vlada i kada vlada tako dozvoli ovo drugi i onda mi ne možemo da nešto tako napravimo. I zato Allah rekao, ako oni vama zabrani da idete u džamija, ako oni vama zabrani da ne smijete da kažete Allahu Akbar, i onda treba da vi znate, kao časni poslanik rekao, Allah napravio džamija za mog sledbenika, cijeli svijet je kao džamija. I zato Allah kaže, وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ,
Allahu pripada istok i zapad. Fa enama tuvallu fa thamma vajhullah. Zato kuda god se okrenete, tamo ćete naći Allahov odbljesak. Ne strahujete, ne sikirate ako nemate džamija. Allahu pripada istok i zapad. On će vas dati prvo ovo istok i onda zapad. I tako islam se širio prvo istoka i sada na ovo doba, ako Bog da, islam će širiti u zapadu. I zato Allah kaže inna Allaha vasiun alim, sigurno je Allah darovolac uvećenija i on sve zna. Vakalu tahaz Allahu valada subhanahu, a oni kažu Allah je uzio sina, on je čist, naprotiv, ballahu ma fi samavati wal arz, on je čist, naprotiv, njegova čast je takav da njemu pripada sve što je na nebesima i na zemlji. Kullullahu kanetun, njemu se sve pokorava. Ovo ajet, isto i prethodni ajet, kako kršćani, ovo kada sam čitao Allahu pripada istoka i zapada, i kršćani isto imaju ovo jedna optužba da muslimani su po vremenu, oni su promijenili svoju kiblu. I kažu neki isto muslimani, oni misli da ovo ajet ne važi zato što ovdje je rečeno Allahu pripada istok i zapad i poslije muslimani su klanjali namaz prema Betul Maqdas i poslije dolazio nova naredba prema Kaaba i tako oni su promijenili. Ali ovo, kao sam prije rekao, ovo ajet opšte ne priča vezane kibla, nego ovako široko priča. I kada se kaže sve istok i zapad pripada Allah, to znači i bilo gdje god vi idete, ako imate ista namjera, nijet, onda nema veze da li neki dio od vas živi u zapad, neki dio od vas živi u istok. I kada svi imate isti cilj, onda vi ste kao jedna selina, kao jedna porodica. I onda kroz zajednički trud vi ćete uspjeti. I ovdje je isto kao jedan predskazanje za pobjeda Islama, da Islam će dobiti pobjeda prvo na istoku i onda u zapadu kako postoji u predskazanjima. Ali šta se tiče ovo Božje naredba što su muslimani promijenili svoje kibla, to je nešto drugo, to ćemo kasnije pričati. I ovo ajet koje govori da oni kažu Allah je uzio sina i riječ sin Božje metaforički korištenje u jevrijskoj vjerskoj literaturi u smislu umiljeni Božje sluga ili poslanik, kasnije su nosile doslovne značenje od ovoga. Ovo mi imamo dokaz od Biblija kako je Isus rekao, zato što ovo je izraz od Biblija na Stari Zavjet i mnogo puta je rečeno Božji je sin, ili ovo bio metafor i na svakom religija i svaka religioza knjiga ima taj metafor. I taj metafor mi ne smijemo da uzimamo doslovno. I, na primjer, Isus je rekao, taj metafor on isto koristio, nekoliko puta kaže, Isus je rekao, sretni su
mirotvorci, jer će ih se nazvati sinovima Božjim. Matije 5 i 9. Onda dalje se kaže Matija 5 i 45, da biste bili sinovi Otca svojega koji je na nebesima. Opet koristio isti izraz. I onda dalje Isus rekao, budite dakle savršeni kao što je završen Otac vaš nebeski. I to se pokazuje da ovo bio metafora i kršćani, oni su potpuno pogrešili kada oni nisu shvatili ovo metafor i nego su dali značenje kao doslovno. I ako doslovno značenje, onda se pokazuje kao je Bog bio slab, kao on nije mogao da sam stvori i njemu bio potrebno pomoć od sina. I zato se kaže, ako Bog ima sina, on mora biti podložen seksualnoj želji i treba suprugu i da bude u stanju da se nadalje dijeli, zato što je sin dio očevog tijela. Nadalje on mora biti podložen smrti zbog produžetka rase, što pripisivanje sina Bogu podrazumijeva, a što je karakteristika prolaznih stvari. Islam poriče sve ovakve ideje, jer prema islamu Bog je svet i slobodan od svih nedostataka. I, na primjer, mi vjerujemo ovdje kako je rečeno, Allah je stvorio nebesa i zemlje. I kršćani kažu isto Isus odjelio i on je isto stvorio nebesa i zemlje. I da li ako mi kažemo Bog nije mogao sam, to znači njemu trebao pomoć. Ako njemu treba pomoć, to znači on nije Bog. On ne može da završi sam sebe. Isto ovo sve njihove dogme, oni su takve kao Bog i Sveti Duh i 3 jednako 1, 1 jednako 3, a to su sve ovo vjerovanje od Sveti Pavla koja je napravio nova religija sa kršćanima i nije Isus takve stvari nikad rekao. Badiu samavati wal arz, on je začetnik nebesa i zemlje, va iza kaza amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kad se on odluči za neku stvar, on samo kaže budi i to nastane i bude. Ovo što je rečeno, on je začetnik, ovaj atribut ne samo da sačinjava potrujeće kršćanske dogme i sa ovog božanstva, nego isto tako valjano poriče hindu teoriju da su duša i tvar od najranijeg vremena. Oni misli duša je stvar bio kao većinom, kao uvijek. I da su većini. Broj 1. Bog je stvaralac nebesa i zemlje, što znači da on nije trebao pomoć sina ni zapravo bilo koga drugog za stvaranje svemira. Broj 2. On je začetnik svemira, to jeste on je sve stvari stvorio iz ničega. Nije bio ništa i on stvorio. Bez prethodno postojeć modela i bez prethodno postojaći tvari. Broj 3.
on je svemoćan, to jeste kad god on odredi da neka stvar treba nastati, ona nastane u skladu sa njegovom odredbom i planom. Ovaj ajet ne može značiti, kako se ponekad pogrešno shvata, da kad Bog odredi da određena stvar treba nastati, da to nastane odjedan put. Ovo znači da kad Bog odredi neku stvar, ništa ne može osjetiti njegovom odredbom. Kada on napravi odredba, onda dalje taj naredba ide. وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْلَا يُكَلِّمُونَ اللَّهُ أَوْ تَأْتِينَا آيَةٌ. A oni koji ne znaju kažu, zašto Allah ne govori sa nama ili nam neki znak ne dođe. Zalika qala allazina min qablihim misla qawlihim. Tako su govorili i oni prije njih. Tashabahat qulubuhum, njihova srca su slična. Kad bayyana al-ayati liqawmin yuqinun. Mi smo jasno objasnili znakove ljudima koji čvrsto vjeruju. I neki ljudi misli da Allah neko napravio poslanik nije bio mudar u tome zašto on nije poslao prema nama poruka. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tvrdio da on nije Božji poslanik, onda ljudi su rekli, zašto si ti? Zašto Allah nije nama pravio neki poslanik među ovo dva velike gradova? Ali ovo je na Božje rukama, ovo je Božji blagodat, on dadne kome on hoće. I drugo, Allah nikad poslao objava prema svakom čovjeku koje postoji na tom vrijeme, nego neki ljudi dobijaju takve vrste vizije, ali koji imaju čiste duše i Allah ni pokaže istinita. I ovdje što je rečeno da oni traži ajeti, ne traži, ali ovdje je rečeno mi smo jasno objasnili znakove ljudima koji čvrsto vjeruju. Ovdje je na prvo dio, a oni koji ne znaju kažu zašto Allah ne govori sa nama ili nam neki znak ne dođe, ovo tatina aja. Ovdje je aja, to znači oni traži Božje kazna. I čudno je to. A ne traži, ako je istinit, onda neka Allah nama uputi, nego da kažu daj kazna. I to taj znači onda dolazi, za takvi ljudi dolazi kazna. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Mi smo tebe poslali sa istinom kao bešir, to znači donosioca radosnih vijesti za oni koji, poslanik je bešir, za oni koji prihvati njega, onda za njih je radosni vijest za džennet. Wa nazira i nazir, onog koji upozorava, on upozorava za Božje kazna, za tih ljudi koji odbijaju. Wala tusalu an ashabal jahim. A ti nećeš biti pitan o stanovnicima džahannama. Tvoja poruka je, a tvoja obaveza je samo da prenesiš poruku. Ako neko ne prihvati, ako neko odbija, onda on je kriv i ti nisi kriv. Walan tarza ankal juhudu walan nasara, a ni jevrije, ni kršćani nikada neće biti zadovoljni tobom. Hatta tatabija millatahum, dok ne budeš slijedio njihovu vjeru. Kul inna hudallahi huval huda. Ti reci, Božja uputa je stvarna uputa. Walain ittabata ahvaahum bada zalika bada allazi jaaka min al-ilmi. I ako bi ti slijedio njihove želje nakon znanja koja ti je došlo, malaka min Allahi min valiyin wala nasir. Ti od Allaha ne bi imao ni zaštitnika, ni pomagača.
Ovdje to ne znači da je časni poslanik, da je bio neka prilika da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi napustio taj put, ali ovdje to znači ovi muslimani koji su sledbenici Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Allah ni kaže ako ovi kršćani i đevrije oni hoće da vi napustite islam. I ako bi vi napustili, onda nemate neka pomagač, nema neki pomoć od Allaha. I ako bi ti slijedio njihove želje, to znači želje od kršćana i đevrije, i kao sam rekao, i kada je Allah nekad obrati prema poslanik i taj poruka bude prema muslimanima. I žalosno dešava nekad neki muslimani oni napusti taj islam. I ako bi ti, o muslimani, ako biste slijedili njihove želje nakon znanja koje je Allah poslao, onda i ti od Allaha, o takav čovjek, ti nećeš imati zaštitnika ni pomagača od Allaha. Allazina atena umul kitaba, oni kojima smo mi dali knjigu, jatlunahu hakka tilavatehi, čitaju je kako je pravo da čitaju. Ulaika yu'minuna bihi, ovi ljudi doista vjeruju u njoj. Wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun, ako to bude odbio, gubitnik je. Ovdje je sada rečeno oni kojima smo mi dali knjigu, čitaju je kako je pravo da čitaju. To znači ovi su pravi sledbenici, pravi muslimani koji slijedi ova Božja knjiga i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio kada čitate časni Kur'an, ako negdje bude rečeno za Božje milost, onda tražite Božje milost. Ako negdje rečeno Božja kazna, onda treba da tražite Allahova zaštita od ovo kazne. I naravno, Kur'an je jedna poruka, Kur'an ima nekoliko stotine naredbe i mi kada čitamo ovo Božje riječ, treba da mislimo ovo naredba Allah poslao za mene. I onda ja ću ovo slušati, ja ću slijediti prema ovo Božje naredbama i ovo je taj pravo kako treba da se čita časni Kur'an. I neka Allah nama tako uputi da mi shvatimo ovo Božje riječ i mi slijedimo prema ovo Božje naredbama i inšallah onda dobit ćemo Božje nagrada, savab i zadovoljstvo i dobit ćemo mir na ovom svijetu i isto mir na drugom svijetu. I danas mi sada završavamo i ako Bog da do sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.